Dobroveče. Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić dao je danas predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije rok da do 31. decembra povuku sve štetne odluke ako žele da učestvuju u onome što je jedinstvena politika Srba i države Srbije na Kosovu i Metohiji, izjavio je šef Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Đurić je nakon sastanka premijera sa Srbima sa Kosova i Metohije ukazao da Mirjana Jeftić, koja je postavljena na mesto kosovskog ministra umjesto Marića, treba da se povuče, kao i da je premijer Srbima sa Kosova i Metohije jasno poručio da sve njihove odluke moraju biti jedinstvene. Đurić je naglasio da je poruka bila jasna, da ko hoće da radi za narod kao deo Srpske liste, jedinstvenog tima, treba da odluke dogovara i donosi isključivo konsenzusom i u saradnji sa svojim legitimnim predstavnicima, sa svojom vladom. U narednoj godini nije realno smanjenje poreza i doprinosa za privredu, ali bi već u martu mogao biti donet zakon kojim će se rešiti problem više od 420 parafiskalnih nameta koji finansijski opterećuju naše preduzetnike, izjavio je za Radio Televiziju Vojvodine ministar privrede Goran Knežević. Još se nisu stekli uslovi da se smanje poreze i doprinosi privredi, jer prema mišljenju resornog ministra Kneževića, ako bi se sada to sprovelo, država ne bi imala dovoljno novca da izmiruje sve obaveze koje se finansiraju iz budžeta. Kada je reč o parafiskalnim nametima koje privredi uglavnom nameću lokalne samouprave, naredne godine se može očekivati znatno rasterećenje. Prema rečima ministra Kneževića, radi se i na tome da oni neporeski nameti koji budu morali da ostanu u primjeni budu izjednačeni u svim lokalnim samoupravama. U akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapšen je D.J., star 42 godine, hrvatski državljanin, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija i nasilničko ponašanje. Prilikom pregleda njegovog putničkog automobila policija je pronašla dva revolvera, pištolj i 99 metaka u nelegalnom posjedu. Sumnja se da je u augustu ove godine fizički napao radnika hamburgerije u Inđiji i naneo mu telesne povrede. Nakon zadržavanja do 48 časova, osumnjičeni je doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Sudskim rešenjem određen mu je pritvor do 30 dana. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole putničkog automobila marke Mercedes na naplatnoj rampi Šimanovci pronašli i zaplenili oko 300 kg rezanog duvana. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda u saradnji sa poreskom policijom protiv muškarca sa područja Pančeva biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Elektrodistribucija Stara Pazova obaveštava da će sutra zbog elektromontažnih radova doći do prekida u snabdevanju električnom energijom u delu Stare Pazove. U vremenu od 9 do 11 časova sa mreže će biti isključeni potrošači u ulici Branka Radičevića od trafo stanice Branka Radičevića do trafo stanice Zlatković, odnosno od broja 132 do 182 i od 123 do 181. Također sutra od 11.30 do 13.30 bez struje će biti potrošači u drugom delu ulice Branka Radičevića, odnosno od trafo stanice Branka Radičevića do centra. Pogon Hemofarma u Starim Banovcima, bivša fabrika lekova Ivančić i sinovi, oko 70% proizvodnje plasira na strana tržišta. U narednoj godini u planu je povećanje obima proizvodnje za oko 10%. Letos, kada je vršačka kompanija postala vlasnik fabrike Ivančić i sinovi, zadržani su svi radnici i ceo asortiman preparata. Rekao je u razgovoru za radio televiziju Stara Pazova Dragan Tošić, direktor ovog i pogona Hemofarma u Šapcu. Dodaci ishrani su jedan od aduta ovog pogona u kome radi 62 radnika. 2016. godina bila je veoma zahtevna za zaposlene u Hemofarmu. Očekivanja su da će godišnji obim proizvodnje biti na nivou prošlogodišnjeg oko 3 miliona i 400.000 jedinica sledeće godine, kada starobanovački pogon bude kompletno integrisan u sistem kompanije, očekujemo porast od 10%, rekao je Dragan Tošić i naglasio da su kompanija i rukovodstvo opštine Stara Pazova prepoznali zajednički interes.
Osnovna škola Slobodan Savković iz Starih Banovaca organizuje sutra dve humanitarne akcije. Dobrovoljno davanje krvi u samoj školi od 13 do 18 časova i muzički koncert za Ivanu Đorđević. Koncert će se održati u Domu kulture u Starim Banovcima, ulazi 150 dinara, a bit će postavljena i kutija za sve one koji žele i mogu da pomognu sa nešto više novca kako bi Ivana otišla na još jednu operaciju na očnu kliniku u Bostonu za koju je potrebno oko 30.000 dolara. Bez obzira što je zimski raspust u toku, učenici su se rado odazvali ovoj akciji. Na godišnjoj skupštini Subnora Novih Banovaca Miomir Banduka ponovo je izabran za predsjednika. Nikola Predović za njegovog zamjenika, a sekretar organizacije je Dobrivoje Stevančević. Zahvalnice su uručene najstarijem članu Milanu Kotarcu, zatim Dejanu Raniću, predsjedniku Saveta mesne zajednice Novi Banovci i radioteleviziji Stara Pazova. Ranić je u kraćem obraćanju obećao da će mesna zajednica i dalje pružati pomoć ovoj organizaciji u skladu sa mogućnostima. U raspravi je zaključeno da se povodom prigodnih datuma venci u centru Novih Banovaca polože i za borce ratova 90-ih, kao i da se sagledaju mogućnosti za organizaciju redovnih druženja u naselju Banovci Dunav. Božićni koncert Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi predstavlja krunu celogodišnjeg rada i okupio je na sceni sve članove. U svečanom duhu na početku su se božićnim pesmama predstavili mališani iz preškolske ustanove Poletarac, zatim hor i orkestar škole Janko Čmelik. Usledile su koreografije tri dečje grupe i folklornog ansambla Klasije. Predstavili su se i solo pevači društva i operski pevač Boris Babik, dva orkestra, deči i odrasli, a program je sa božićnim pesmama završila grupa Primavera. Godina na izmaku donela je ovom društvu mnogo nastupa, turneju u Češku, ali i mnogobrojne nagrade od opštinskih do balkanskog takmičenja i predsjednica Ljibuška Lakatoš je izrazila nadu da će se ovako nastaviti i u 2017. godini jer dosta je novih članova i entuzijasta kojima je stalo do očuvanja kulture i narodne baštine. U prvoj utakmici četvrtfinala Kupa Srbije odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove pobedile su u Lajkovcu ekipu Železničara sa 3-2 u setovima. Revanš će se igrati u sredu 28. decembra u Staroj Pazovi, a pobednik dvomeča će na finalni turnir koji će se održati polovinom februara naredne godine. Juniorke Jedinstva i Stare Pazove u odbojci osvojile su titulu prvaka u prvenstvu Vojvodine. Do titule Staropazovčanke su stigle i pored toga što su juče u posljednjem kolu poražene u Staroj Pazovi od ekipe Klek Srbija Šume sa 3-2 u setovima. Pored osvojenog prvog mesta, odbojkašice Jedinstva će igrati i na finalnom turniru prvenstva Srbije koji će se održati u toku naredne godine. A u Staroj Pazovi u Hali Park u subotu je odigrana prijateljska utakmica između košarkaša Dunava i Starih Banovaca i reprezentacije Alžira. Dunav je pobedio sa 93-87, a selekcija Alžira već nekoliko dana boravi na pripremama u sportskom centru u Staroj Pazovi. Dunavu je ovo bila posljednja utakmica ove godine, pošto pauza u prvenstvu Košarkaške lige Srbije traje do 8. januara, kada će u Staroj Pazovi gostovati Beo Vuk 72 iz Beograda. A oko 100 mališana, članova fudbalskog kluba Omladinac iz Novih Banovaca, dobilo je juče novogodišnje paketiće od Deda Mraza. Ovo je prvi put da je Omladinac organizovao ovu svečanost za svoje članove, a održana je u Domu kulture u Novim Banovcima uz prigodan program. Pored fudbalskog kluba, paketiće je obezbedila i mesna zajednica Novi Banovci uz pomoć brojnih sponzora. A osim Omladinca, svoje članove novogodišnjim poklonima nagradio je i fudbalski klub Podunav iz Belegiša. Sutra pretežno sunčano i toplije, sa temperaturom u plusu već od ujutru. Minimalna očekivana temperatura 3, maksimalna 7 stepeni. Toliko u ovom izdanju vesti. Vama hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno vam večer.